Počela je druga faza radova na izgradnji saobraćajnih površina sa pratećom infrastrukturom u ulici Kraljevića Marka, koja obuhvata deonicu od ulice Berislava Berića do Maxi Diskonta u okviru stambeno-poslovnog kompleksa Kraljev Park, saopšteno iz Gradske uprave za građevinsko zemljište i investicije Novog Sada. Ovaj deo ulice u potpunosti će biti zatvoren za saobraćaj prema planiranoj dinamici radova do sredine marta, nakon čega počinje rekonstrukcija posljednje deonice od Kraljevog parka do bulevara Kralja Petra I. Krajem decembra prošle godine kompletno su završeni svi predviđeni radovi u prvom delu ulice od bulevara Jaše Tomića do Berislava Berića. U okviru ovog investicionog projekta postojeća kanalizaciona mreža bit će rekonstruisana, a izgradnjom 50 novih slivnika omogućeno efikasno odvođenje površinskih voda sa saobraćajnih površina. Projektom je planirana izgradnja kompletnog novog kolovoza, kao i nova 102 parking mesta za putnička vozila. Također je planirana izgradnja novih pešačkih staza sa obe strane saobraćajnice i postavljanje novog javnog osvetljenja. Biće, kako je saopšteno, očuvana postojeća stabla koja se nalaze u uličnom koridoru, dok je nekoliko mladih sadnica presađeno na lokacije u neposrednoj blizini. Ukupna vrednost investicije je 115 miliona dinara, a rok za završetak radova 210 kalendarskih dana, odnosno tokom maja meseca.